Poštovani gledaoci, vi pratite vesti. Ministarstvo trgovine objavilo je da je vlada Srbije usvojila novo ograničenje visine cena brašna, svinjskog i pilećeg mesa, šećera, ulja koje će važiti do 31. avgusta, a produžena je i važnost ograničenja cena derivata nafte. Uredbom o ograničenju cena osnovnih životnih namirnica ograničena je maksimalna maloprodajna cena brašna tip 400 glatko u pakovanjima do 5 kg, koja ne sme prelaziti 84,7 dinara po kilogramu. Maksimalna proizvođačka cena brašna ne sme prelaziti 70 dinara po kilogramu. Ministarstvo trgovine objavilo je nove cene goriva koje će važiti do 5. avgusta u 15 časova, prema kojima će najviša maloprodajna cena benzina biti nešto niža i ograničena na 190 dinara za litar, dok će cena evrodizela ostati na istom nivou od 215 dinara. Benzin je pojeftinio za 2 dinara po litru, pošto se prethodne sedmice prodavao po ograničenoj ceni od 192 dinara. Litar benzina se pretprošle sedmice prodavao po ceni od 199 dinara, a evrodizel za 218 dinara po litru. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je da, iako država nije formalno uvela, do kraja marta je na snazi vanredno stanje. Za nas su tih 8 meseci najtežih u poređenju sa svih prethodnih 10 godina, kazao je Vučić. Najavio je da će plate u javnom sektoru od 1. januara biti povećane između 12,5 i 14%. Aleksandar Vučić je, gostujući na TV Pinku, rekao da je struja postala problem i sada, dok je leto, te ukazao da država svakog dana plaća 2 do 3 miliona dnevno za kupovinu struje. Rekao je da ne želi da plaši građane, već samo da ih informiše o situaciji i šta se dešava i šta može da se radi i šta ne zavisi od nas. Obaveštavamo građane opštine Stara Pazova, ali i sve vozače koji koriste putni pravac kroz centralnu radnu zonu na putnom pravcu Stari Banovci – Krnješevci, da će počev od ponedeljka 1. avgusta biti obustavljen saobraćaj na deonici od kružne raskrsnice kod staropazovačkih bazena do novo izgrađene kružne raskrsnice kod fabrike nemačke kompanije MTU. Saobraćaj na ovom delu puta će biti obustavljen zbog ranije najavljenih radova na potpunoj rekonstrukciji putnog pravca Stari Banovci – Krnješevci, a prva deonica na ovom putnom pravcu koja će dobiti nov put je spomenuta deonica između dve kružne raskrsnice. Opština Stara Pazova je za ovu investiciju u putnu infrastrukturu izdvojila blizu milijardu dinara, a obuhvata rekonstrukciju gotovo 30 km puta. Obustava saobraćaja na pomenutnom pravcu trajaće u zavisnosti od same dinamike izvođenja radova na izgradnji novog puta. 2018. godine odlučeno je da i opština Stara Pazova ima svoju manifestaciju. Iz višedecenijske mesne slave Sveti Ilija nastali su dani opštine Stara Pazova. Ovogodišnju dvodnevnu manifestaciju pod pokroviteljstvom lokalne samouprave obeležit će višečasovni besplatni koncert na trgu doktora Zorana Đinđića. 1. avgusta se očekuje dolazak nekoliko delegacija bratskih i prijateljskih opština kako iz Srbije, tako i zemalja u regionu, dok je veče 2. avgusta rezervisano za nastup Harisa Džinovića i Ane Bekute na gradskom trgu. Početkom ove nedelje, u okviru manifestacije Svetoilinske letnje noći u Staroj Pazovi, izvedena je monodrama Milunka Savić, glumice Vesne Stanković, koja je sa oduševljenjem primljena kod staropazovačke publike. Dani opštine Stara Pazova biće začinjeni i promocijom knjige Ognjena Krnjaje, nekada sjajni, najmlađi nagrađivan recitator, danas autor sjajnog romana, čija se radnja odvija na našim prostorima, tačnije u Banovcima. Promocija romana Graničar zakazana je za 18 časova u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović. Slavska liturgija biće služena u hramu Svetog proroka Ilije u Staroj Pazovi. Početkom ove nedelje, u okviru manifestacije Svetoilinske letnje noći u staropazovačkom hramu Svetog proroka Ilije, izvedena je monodrama Milunka Savić, glumice Vesne Stanković, koja je sa oduševljenjem primljena kod staropazovačke publike. Dani opštine Stara Pazova biće začinjeni i promocijom knjige Ognjena Krnjaje, nekada sjajni, najmlađi, nagrađivani recitator, danas autor sjajnog romana, čija se radnja odvija na našim prostorima, tačnije u Banovcu.
Karlovcima. Promocija romana Graničar zakazana je za 18 časova u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović. I ove godine se očekuje dolazak nekoliko delegacija bratskih i prijateljskih opština kako iz Srbije, tako i zemalja u regionu. Slavska liturgija biće služena u hramu Svetog proroka Ilije u Staroj Pazovi. U periodu održavanja slave Sveti prorok Ilija u Staroj Pazovi, saobraćaj će biti preusmeren zbog potpune obustave saobraćaja na delu putnog pravca Stara Pazova-Stari Banovci. Zabrana saobraćaja u oba smera odnosi se na deo ulice Svetosavska od raskrsnice sa ulicama Jovana Popovića i Partizanske do raskrsnice, odnosno kružnog toka ulica Podunavskog partizanskog odreda i Vuka Karadžića. Smer iz centra Stare Pazove ka autoputu vrši će se Partizanskom ulicom Jana Sikore i Podunavskim partizanskim odredom, dok će se ulicama Podunavski partizanski odred Branka Radičevića i Jovana Popovića kretanje vozila vršiti smerom sa autoputa ka centru Stare Pazove. Ova odluka važi od nedelje 31. jula od 18 časova do srede 3. avgusta do 12 sati. Direktorka Instituta za javno zdravlje Batut Verica Jovanović izjavila je danas za RTS da je došlo do porasta broja pozitivnih na koronavirus u ovoj nedelji i da taj udeo iznosi skoro 50% u odnosu na oko 37% u prethodnim nedeljama, pa je upozorila da svako drugo testiranje daje pozitivnost. Svako ko ima pozitivan test i ima simptome treba da pomisli da ima COVID, a to znači da treba da ostane kod kuće u izolaciji kako bi sprečio širenje zaraze. Posavetovala je građane Jovanović. U saobraćajnim nezgodama u Srbiji svakog dana u periodu letnjih meseci dogodi se oko 100 saobraćajnih nezgoda, odnosno u proseku leti mesečno nastrada oko 50 osoba, a oko 1900 ljudi zadobije povrede u saobraćaju, upozorava Agencija za bezbednost saobraćaja. Zbog povećanja obima saobraćaja na svim putnim pravcima, posebno tranzitnim deonicama kao i graničnim prelazima, na kojima je pored putničkih automobila povećano prisustvo motocikala i teretnih vozila, a usled nepogodnih vremenskih uslova, agencija apeluje da svi učesnici u saobraćaju na putu krenu odmorni. Kako je navedeno u saopštenju, vozači i putnici u putničkim automobilima su najugroženija kategorija učesnika u saobraćaju i čine oko polovine svih nastradalih lica u letnjim mesecima. Uprava saobraćajne policije MUP-a će u periodu do utorka 2. avgusta na teritoriji čitave zemlje sprovesti akciju pojačane kontrole saobraćaja, s obzirom da se tokom predstojećeg vikenda očekuje pojačana frekvencija saobraćaja zbog smene turista, kao i zbog činjenice da je od početka meseca 48 učesnika u saobraćaju izgubilo život. Akcija će biti usmerena na otkrivanje prekršaja prekoračenja brzine, nepropisnog preticanja, upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci, nekorišćenja sigurnosnog pojasa, kao i nepropisnog korišćenja mobilnog telefona za vreme vožnje, navodi se u saopštenju MUP-a. Sinoć je u starom evangeličkom parohijskom domu predstavljena monografija Tradicionalna kultura pesama Slovaka u Staroj Pazovi. Autorka je doktorka Kristina Lomen iz Zavoda za muzičku umetnost Slovačke akademije nauka u Bratislavi, inače poreklom iz Stare Pazove, koja je svirala violinu dugi niz godina, a sada se bavi i muzičkom teorijom. U monografiji govori o istoriji i razlozima zašto su nastale slovačke enklave u Srbiji, ko se sve u prošlosti posvetio istraživanju pesama, a tu su i rezultati njenih istraživanja na terenu. Sakupila je i notno zapisala ukupno 378 slovačkih narodnih pesama iz Pazove i saznala da je posebnost ovih pesama u takozvanom ornamentalnom ukrašenom pevanju. Monografija sadrži i CD sa snimcima. Na promociji su pored autorke govorili evangelički sveštenik Igor Feldi, arhivator Katarina Vereš, a pesme su pevali brojni pojedinci kao i hor Tilija.
stigli smo do vesti iz sporta. 15. međunarodna veslačka regata Dunavske avanture 2022 održat će se od 29. do 31. jula 2022. godine u Starim Banovcima. Zvanično otvaranje regate zakazano je za subotu u 10 časova u kampu Pustolov, dok je start u Belegišu od 12 sati. Manifestacija se nalazi u kalendaru Rafting Saveza Srbije, a uvrštena je i u kalendar Turističke organizacije Srbije. Regata ima za cilj da promoviše veslački sport u opštini Stara Pazova, pre svega kod mladih, ali i promovisanje turističkih potencijala priobalja. Nosilac projekta je klub ekstremnih sportova Pustolov iz Starih Banovaca. Srpski teniser Dušan Lajović zaradio je novi težak udarac i izgubio u četvrtfinalu turnira u Kitzbühelu. Lajović je izgubio od domaćeg igrača Filipa Mišolića rezultatom 2-6, 7-6, 6-3. Dušan je nastavio sa veoma lošim rezultatima i sada je poražen od 205. igrača na ATP rang listi. Činilo se da bi srpski reprezentativac mogao da izađe iz krize posle pobede nad Denisom Novakom u Salzburgu, pa i Aslanom Karacevom u Kitzbühelu, ali je ponovo napravio korak nazad. Prvog dana vikenda na oblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom sa severa i zapada, tokom dana će se proširiti i na ostale krajeve. Jutarnja temperatura od 17 do 25, najviša dnevno od 30 na severu do 36 stepeni na jugu i istoku. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.